Najstariji će sa avgustovskim čekom dobiti iste iznose kao i prilikom prethodne isplate za jul. Isplata penzija za avgust za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti počinje danas, objavio Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Isplata počinje za penzionere koji primanje dobijaju preko tekućih računa i za one koji dobijaju na kućne adrese i na šalterima pošta. Najstariji će sa avgustovskim čekom dobiti iste iznose kao i prilikom prethodne isplate za jul.